džubretar koji je postao milioner. Ovo je Michael Carroll, džubretar iz Londona. Na lotu je osvojio 9,7 miliona britanskih funti 2002. godine. Michael je prvo kupio kuću i nekoliko automobila. Počeo je da organizuje žurke, kupuje drogu, nakit i ostale gluposti. Čak je proveo 9 mjeseci u zatvoru zbog tuče. Pravio je probleme i dijelio novac šakom i kapom. 2010. godine Michael se vratio starom poslu, počeo je kao džubretar, postao multimilioner i na kraju ponovo završio kao džubretar. Jebi ga buras, bolje si mogao da iskoristiš taj novac.